Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite novo izdanje emisije Na domaćem terenu. Glavna tema narednih 15 minuta bit će fudbal. Tačnije, fokusirat ćemo se na fudbalski klub Sutiska. Peto mjesto za njih trenutno u crnogorskom šampionatu. Ovog puta odlučili smo se u goste da dovedemo i pozovemo, naravno, prvog čuvara mreže tima Krajbistrice, Suada Ličinu. Suade, dobar dan i dobrodošli u emisiju Na domaćem terenu. Dobar dan, hvala na pozivu. Peto mjesto, kao što sam kazao, trenutno za vas realnost, ali sa druge strane, mlad tim kod trenera Aleksandra Nedovića, eto, nekako si ustalilo da mladi igrači uvijek dobijaju šansu. Pa da, Nedović još u grblju je počeo da forsira mladi igrača, posle toga i mladost i sad, evo, Sutisko, imamo veoma mladu ekipu, ali to nije razlog da ne napadamo neki veliki cilj, a cilj je Evropa. Pod vođstvom trenera Aleksandra Nedovića, kao što smo kazali, veliki broj mladih igrača je dobio i poziv u mladu reprezentaciju Crne Gore. Takva je bila praksa i u grblju i mladosti. Sada u ekipi Sutiske upravo ste vi i dobili poziv selektora Radonjića za naredna dva duela protiv Malte i Belgije. Pa da, odlaskom u Kašina Poleksića ja sam dobio priliku. Stručni štab je prepoznao da ja treba da budem na golu i to sve odrazilo na reprezentaciju. Dobio sam poziv za dvije kvalifikacijone utakmice sa Maltom i sa Belgijom. Tako da se nadam da ću dobiti šansu i bit će mi čast da nastupam za svoju državu. Kasnije ćemo malo više o reprezentaciji. Sada da se malo vratimo i na te klubske obaveze. Drugi najefikasniji tim ste u ligi nakon neprikosnovene ekipe Mladosti, koja ima, ako se ne varam, oko 40 postignutih golova. Vi ste postigli 31. A gotovo pola od toga postigli su Kordić i Zarubica 8, Kordić 7 pogodaka. Pa da, imamo veoma mladu ekipu za razliku od Mladosti. Imamo u špicu Šaletu Kordića i Dejana Zarubicu koji su veoma dobri igrači. Postigli su zajedno 15 golova, mogli su i više, ali šta sad? Nastavit ćemo da radimo, tako da se očekuje još njihovih golova koje će nam donijeti pobjede. U prethodna dva meča mreža je mirovala. Eto, da li ste zadovoljni samo tim podatkom? Dvije pobjede u nizu, a u prethodnih 5 duela nemate niti jedan poraz. Doduše, imali ste i 3 remija na početku proljećnog dijela šampionata. Da, svakako smo zadovoljni što smo povezali dvije pobjede. To nas je i dovelo u neku situaciju da možemo mi da se pitamo. Bokelj nam bježi 2 boda, budućnost 3. Ništa nije još završeno. Ima dosta boda u opticaju, tako ćemo probati da ostvarimo naš glavni cilj, a to je Evropa. Čini se da je Mladost možda i najbliža tituli, ima 10 bodova višku u odnosu na Rudar, a ta borba za drugo mjesto će biti možda i najzanimljivija. Rudar do duše ima i veliku prednost u odnosu na ekipu Sutiske, tu su još, kao što ste kazali, Budućnost i Bokelj. Pa da, Mladost je definitivno najiskusnija i po meni najbolja ekipa u prvenstvu. Tu je Rudar koji je također dobra ekipa, vratili su Salić, imaju baš dobru ekipu, tako da očekujemo žestoku borbu za treće mjesto, pošto mislim da su prva i druga pozicija zagarantovane za Mladost i Rudar. Eto, možda se oni i najviše izdvajaju kvalitetom od drugih timova. Ovako, u sredini tabele tu su Petrovac, Dečić i Grbalj. Sa Grbljem igrati i narednu utakmicu. Sastajali ste se sa svim timovima. Eto, da i prokomentarišemo ostatak tabele, makar tih timova koji su ispod vas. Pa Petrovac i Dečić, za njih mislim da su loši nego u prvom dijelu prvenstva. Dok je Grbalj baš ozbiljna ekipa, tako da idemo na pobjedu u subotu i mislim da ćemo, ukoliko ostvarimo pobjedu, doći u jednu situaciju gdje možemo mi da odlučujemo koji će timo ići u Evropu i ko će biti na prve 4 pozicije. Borba također i u dnu tabele će biti zanimljiva. Mornar se probudio, 3 trijumfa ostvario. Da li je to neko iznenađenje? Tu su još Lovćen, Zeta i Iskr. Pa i nije iznenađenje ako vidimo ko je sve pojačao Mornar. Po meni Mornar zaslužuje da ostane u prvenstvu, ali ipak prvi dio prvenstva za njih bio baš loš, tako da moraju da se trgnu u drugom dijelu i da ostvare neke pobjede ako misle da ostane u prvoj ligi. Naredni duel je sa ekipom Grblja, igraćete u Radanovićima. Prethodne sezone je bio fenomenalan rezultat u korist Sutiske, ali do duše opet sa druge strane dva puta i Sutiska
poražena od tog istog grblja, možemo reći ovako, da i ne leži taj stil igre ekipi Sutiske. Pa da, sa grbljem smo odigrali kontrolnu utakmicu na pripremama. Vidjeli smo koliko su oni jaki, poštujemo njihove igrače, ali respektujemo najviše sebe i ono što, sve što smo radili 21 dan u Igalu prije toga u Nikšiću, tako da se ne bojimo nikoga i sigurno ćemo ići u Radanović za novu pobjedu i da ostvarimo dobar rezultat. Da se vratimo sada malo i na reprezentaciju. Naredna dva meča igrate u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, naravno igrate sa Maltom i Belgijom, oba puta ćete biti gosti. Sa Maltom ste igrali neriješeno u tom prvom krugu 0-0, to je bio i ovako neki iznenađujući rezultat. Pa da, iako je Malta malo poznata, imaju baš dobre igrače i bit će teško i sa njima, naročito sa Belgijom koja ima već velike igrače, formirani su prije godinu dana za prvi tim, a ne za mladu reprezentaciju. Tako je, upravo u reprezentaciji Belgije igra i Origi koji nastupa za Liverpool, eto, igra na najviše mogućem nivou, tu je još i Tielemans. Jeste. Šta očekujete od tog duela? Sigurno da su oni ovako možda i kvalitetom bolji, da kažem, ipak to je jača liga, belgijska okosnica je upravo iz te njihove lige. Pa oni su veoma kvalitetna reprezentacija, ali mi imamo taj duh da se borimo i sigurno ćemo otići tamo da zabilježimo što bolji rezultat. Nadam se da će biti pobjeda. Čak i selektor Radonjić najavljuje juriš na pobjedu na oba duela. Pa sigurno da ćemo ići na pobjedu. Zato što nemamo šta da čekamo, nemamo šta da izgubimo, samo prolazi prva selekcija, tako da idemo da dobijemo dvije utakmice i onda da čekamo ostale duele. Eto, upravo je Belgija ispred vas, ima meč manje, a tu je i Češka Republika. Možda se ovako i čini sa strane gledajući da će i oni voditi glavnu riječ u grupi kao što je slučaj sada. Pa mislim da će Češka tu voditi glavnu riječ. Naravno, Belgija je iskusna reprezentacija već u svojim godinama, ali mislim da će Češka da zadrži prvo mjesto i da će proći kao prvi. Suhade, veliko vam hvala što ste odvojili vaše vrijeme za gostovanje u emisiji Na domaćem terenu. Svakako želimo vam puno uspjeha u nastavku karijere. Mlad ste igrač, 21 godina, samo već ste dobili priliku da branite i naravno nema gdje osim uzlaznom putanjom, što se kaže. Da, hvala vam na poziv. Eto, poštovani gledalci, bio je to Suad Ličina, prvi golman ekipe Sutiske. Nadam se da ćete i u nastavku ostati uz program televizije 777. Do gledanja.